Takmičenje učenika osnovnih škola Šta znaš o saobraćaju po drugi put je održano u osnovnoj školi Nikola Tesla u Dublju. Učestvovalo je 27 učenika iz 4 škole sa teritorije naše opštine, osnovci iz Bogatića, Klenja, Badovinaca i domaćina Dublja. Učenici su najpre radili test, a potom pokazali svoje umeće na poligonu spretnosti. Takmičenje su pomogli i instruktori autoškole Signal i Mačvanske srednje škole. Učenici mačvanskih škola oformit će ekipu koja će učestvovati na okružnom takmičenju u osnovnoj školi Petar Vragolić u Ljuboviji 14. maja. Koji je taj Gavrilo, da vidim. Bravo.